U budžetu Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona planirano je milion konvertibilnih maraka za stipendiranje djece iz boračkih kategorija, od toga 600.000 maraka za studente i 400.000 za učenike. Od 2500 zahtjeva komisija je završila bodovanje na osnovu kojeg se na preliminarnim listama našlo oko 1200 studenta i učenika srednjih škola. Međutim, uslijedili su prigovori kandidata nakon kojih je utvrđen veliki broj propusta koje je komisija prilikom bodovanja učinila. Po pravilniku svi oni koji imaju prosjek 5.0 se ne boduju automatski dobivaju stipendiju. Određen broj djece na svim listama je ušao po tom kriteriju, a nemaju nemaju 5.0 prosjek. Dakle, mi ćemo morati najvjerovatnije staviti liste van snage i ponovo izvršiti bodovanje tih koji su ušli po tom kriteriju da su ušli kao 5.0, a nemaju takav prosjek. Stipendije kasne još od polovine prošle godine, ali prema riječima ministra Skopljaka to bi se moglo promijeniti u toku ove sedmice. Vjerujem da će vrlo brzo, možda u ovoj sedmici, jedan znatan dio toga što je, je obavezat prije perioda, da će biti isplaćeno. Mi ćemo dakle poslije ovog koraka stavljanja van snaga ponovo donošenja preliminarne listi, rok za prigovore 8 dana, odgovor 15 dana, tako da očekujemo da bi konačne liste Onih koji će dobiti stipendije bi trebale biti najkasnije za mjesec dana. Konačne liste kandidata koji bi trebali dobiti stipendije, prema riječima ministra Skopljaka, bit će gotove u ponedjeljak. Na listama se našlo preko 95 od djece koja ne zadovoljavaju kriterije za bodovanje, zbog čega se postavlja pitanje kako je došlo do tako obsježne nepravilnosti, na koju su morali ukazati tek sami kandidati.